Nisu došli s namerom da ruše ugled vojske, već nezadovoljni prosečnom platom od 40.000 dinara da predsjedniku Srbije i vrhovnom komandantu predaju pismo u kom traže zaštitu. Vojni sindikat Ministarstva odbrane optužuje za nenamensko trošenje, a generalštab da je na sve načine pokušavao da sabotira veće prisustvo pripadnika vojske na protestu. Ne pristaju na povećanje plata od najavljenih 5%. Mi nismo tražili da se uzme od građana da bi se dalo vojsci. Samo smo tražili da se u okviru odobrenih budžetskih sredstava određena sredstva opredele u većem iznosu za plate pripadnika vojske. Vi imate situaciju da vam vojnik ceo dan provodi na zadatku sa 150 dinara u džepu, a da je pritom recimo u vojnoj kantini ručak 200 dinara. To je jedan apsurd, mi to više nećemo da trpimo i nećemo dozvoljimo da se bilo ko tako ponaša prema nama. Sindikalcima iz vojske pridružili su se i članovi policijskog sindikata. Protest je počeo u 5 do 12 okupljanjem ispred Ministarstva odbrane i nastavio šetnjom do Andrićevog venca. Zašto je neophodan ovaj štrajk? Zašto je neophodan protest? Dobro, zašto je neophodan protest? Mora se. A zašto? Mora se, vidi. Zašto je neophodan? Zašto je neophodan protest? Zašto je neophodan protest? Zašto je neophodan protest? Nemojte sada. Ministarstvo odbrane danas se nije oglašavalo. Ostaje pri stavu da je otvoreno za razgovore. Povodom zahteva reprezentativnog vojnog sindikata za unapređenje materijalnog, socijalnog i radnog položaja pripadnika Vojske Srbije, ponovo ističemo da Ministarstvo odbrane ostaje pri svojim stavovima i tvrdnjama da neće biti smanjenja primanja niti otpuštanja zaposlenih, a da će već početkom sledeće godine svim zaposlenima biti povećana plata za 5%. Mora se imati u vidu da je predviđeno povećanje plate trenutna mogućnost države, a poboljšanje materijalnog i socijalnog statusa pripadnika vojske ostaje preokupacija Vlade Republike Srbije i Ministarstva odbrane. Vojni sindikat napominje da današnji protest nije bio politički i najavljuje novo okupljanje za naredni vikend.